U Republici Srpskoj sutra ujutro u nižim predjelima blizu riječnih tokova i po kotlinama česta pojava magle, a u ostalim predjelima pretežno vedro. Tokom dana pretežno sunčano i toplo vrijeme. Magla će se postepeno rasturati po sredini dana, ali ponegdje na sjeveru i istoku magla i niski oblaci će se zadržati tokom cijelog dana uz hladnije vrijeme u tim predjelima. Dnevna temperatura vazduha sutra će kao i danas biti u intervalu od 8 do 16 stepeni. U utorak toplo vrijeme uz sunčane periode i postepeno na oblačenje sa zapada, popodne moguća povremena kiša, dnevna temperatura od 8 do 15 stepeni. U srijedu toplo, oblačno i vjetrovito vrijeme, dnevna temperatura od 9 do 16 stepeni. U četvrtak vjetrovito i oblačno uz padavine, popodne dolazi do zahlađenja pa će u brdsko-planinskim predjelima kiša preći u snijeg, a uveče i u noći snijeg će početi i ponegdje u nižim predjelima. Jutarnja temperatura bit će i maksimalna od 7 do 13 stepeni, a tokom dana opada i minimalna će se javiti uveče od 1 do 8 stepeni Celzijusa.